Posle majske havarije u kojoj je izgorela trafostanica na izvorištu Batrovci javno-komunalnog preduzeća Vodovod Šid, danas je postavljena i instalirana nova. Sa ovog izvorišta vodom se snabdeva oko 17.000 potrošača u Šidskoj opštini i veoma je važno da snabdevanje bude kontinuirano uz dobar pritisak i kvalitet vode. Zbog ovih radova koje izvode radnici energotehnike Južna Bačka iz Novog Sada, potrošači su danas nekoliko časova bili bez vode. Radove su zajedno obišli zamenik predsjednika opštine Šid Zoran Semenović i direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Aleksandar Jovanović. Kao što smo obećali opštini Šid, a pre 1. oktobra trafostanica na izvorištu je zamenjena, rekonstruisana, ugrađen je novi trafo i danas smo svedoci da trafo koji je vrednosti blizu 12 miliona dinara treba da bude pušten u rad. Izvinjam se građanima koji danas nemaju vodosnabdevanje i nemaju redovno snabdevanje vodom, ali već negde oko 18 časova će biti nastavljeno. I ono što jeste vrlo bitno je da ovaj trafo koji se danas postavlja je najmoderniji trafo sa svim performansama koje zahteva savremeno energetsko snabdevanje objekata i nadamo se da će poslužiti kao prethodni barem 40 godina. Posle havarija koja nas je zadesila u junu mesecu, opština Šid je zajedno sa štabom za vanredne situacije i zajedno sa JKP Vodovodom brzo iznašla rešenje, to je ovaj zamenski trafo koji ste imali prilike da vidite iza. Mi smo pristupili postupku javne nabavke i ljudi iz Južne Bačke su odradili novi trafo koji danas puštamo u rad. Izvinjavamo se svim građanima zbog nestanka vode, ali jednostavno smo morali obustaviti vodosnabdevanje da bi priključili novi trafo u rekordnom roku, da kažem, na napajanje. Ovo je vrlo važno za javno-komunalno preduzeće Vodovod, jer ćemo imati kvalitetnije snabdevanje električnom energijom i samim tim imat ćemo uslove za normalan rad pumpi i za kvalitetno vodosnabdevanje u budućem periodu. Ovaj trafo je po najmodernijoj tehnologiji što se tiče energetike i zato i kažem da će nam u buduće biti daleko olakšano vodosnabdevanje što tiče rada samih pumpi i ostalih naših uređaja koje koristimo za kvalitetno vodosnabdevanje. Prema rečima direktora Jovanovića, u toku meseca vrši se 45 analiza vode i prema dobijenim rezultatima građani Šidske opštine piju jednu od najkvalitetnijih voda u Vojvodini.